Vrhovni sud Crne Gore nije mogao da otkloni nedostatke koje su, razmatrajući žalbe na presudu za ubistvo policijskog funkcionera Slavoljuba Šćekića, utvrdile njihove kolege iz Ustavnog suda. Zato je danas sudija Apelacionog suda Zoran Smolović smatrao da treba održati glavni pretres. Mišljenje je promijenio nakon reakcija advokata odbrane koji su ukazali da je ovaj sud obavezan da poštuje odluku Ustavnog, čiji se razlozi bitno razlikuju od ukidnih razloga sudija Vrhovnog suda. Oni su tražili da umjesto glavnog pretresa bude održana sjednica na kojoj će biti razmatrane njihove žalbe. Očekuju da i ovaj sud ukine presudu, a potom predmet vrati višem koji prema njihovom mišljenju jedini može otkloniti ukazane nedostatke. Sudije Ustavnog suda navode da je iskaz Zorana Vlaovića uticao na postupak u cjelini. Apelacioni sud je obavezan da poštuje odluku Ustavnog suda. U pravdu sve manje vjeruje sestra ubijenog inspektora Šćekića. Kaže da ih nadležni organi zamajavaju od početka. Posle 15 godina suđenje za ubistvo moga brata Slavoljuba još uvijek nije okončano. Agonija porodice Slavoljuba se i dalje nastavlja, tako da ja prosto i sumnjam da će se okončati kako treba i da će pravda biti zadovoljena u potpunosti, ali sam sigurna u jedno da postoje dokazi kojima se pokazuje da je krivica optuženih dokazana. Krajem juna prošle godine sudije Ustavnog suda konstatovale su da su redovni sudovi olako povjerovali iskazu zaštićenog svjedoka u tom postupku Zorana Vlaovića zvanog Bohum. Prema sada već ukinutoj presudi, optuženi Milan Šćekić i Ljubov Vujedinović su ubili policijskog inspektora 30. avgusta 2005. a na taj zločin podstrekli su ih Saša Boreta i Ljubo Bigović. Ustavni sud utvrdio je i da su sudovi optuženima Boreti i Bigović povrijedili i pravo na suđenje u razumnom roku.